U okviru projekta energetske efikasnosti koji realizuje Ministarstvo za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju, a finansira Svjetska banka, u Zvorniku će biti sanirane opšta bolnica i osnovna škola Sveti Sava. Ovo je potvrda opredjeljenja Zvornika da se poveća energetska efikasnost i korišćenje obnovljivih izvora energije. Projektom energetske efikasnosti predviđena je rekonstrukcija krova i ugradnja termoizolacionih materijala, zamjena kompletne spoljne stolarije i obnova fasade na zgradi Zvorničke bolnice. Radovi bi trebali biti završeni do kraja godine. Projekat vrijedi nekih 750.000 maraka i naravno da je za bolnicu koja je smještena u zgradi staroj više od 40 godina sa stolarijom koja je stara 40 godina, znači puno. Zahvaljujući projektu i dva objekta gradske osnovne škole Sveti Sava bit će u novom ruhu, a radovi bi trebali početi uskoro. Mi smo aplicirali projekte prema Europskoj komisiji i u projektu Delta dobili smo određena sredstva gdje smo već, kao što se može primijeniti, uradili izolacioni materijale, odnosno kamenu vunu i fasadu, izolovali smo krov same škole tog starog objekta. E sada je u planu radnja da se uradi kompletna stolarija na samoj školi i normalno i u drugom objektu. Zvornik je od 2011. godine član zajednice evropskih gradova koji su se obavezali da će do 2020. godine smanjiti emisiju ugljen dioksida za 20%, a povećati za 20% energetsku efikasnost i korištenje obnovljivih izvora energije. U prethodnih 5 godina na području grada potpuno je realizovano 11 projekata za što je izdvojeno više od 3 miliona maraka.